Je prvo predavanje, skupio se lijepi broj ljudi i riječ je bila jednostavno o tehničkoj, taktičkoj postavljanju golmana na različite situacijske šuteve. Znači imamo šuteve s krila, s vanjskih i sa pivotmena i kako bi golmani trebali reagirati u različitim situacijama. Znači pokušao sam objasniti na koji način se ispravljaju greške i koje su najčešće greške koje se događaju u branjenju. I think it's very important, like I said, also that you need to adjust your training after the development in the game, and the game has changed a lot also because change of the rules, that meaning that you also need to change your training, and I think there were some key points telling the trainer, hopefully, that they should be aware of some things they had to change compared to 10 or 15 years ago. Pa danas više nego ikad. Prije svega zbog toga jer video snimke su dostupnije više nego ikad, kažem. Znači svi imamo mobitele, svi imamo neke uređaje, tako da možemo snimiti bilo koju utakmicu i imati to na raspolaganju, dok je to prije bio problem neki, jer smo morali imati profesionalne kamere. A s druge strane, takvi alati za video, za obradu su dostupniji i prihvatljiviji svim trenerima. A opet imamo tu znači, igrače koji su stalno na mobitelima, stalno na uređajima, stalno gledaju te neke znači, videe, tako da im je to skroz normalno i to prihvaćaju maksimalno, tako da to svi trebaju koristiti u redovitom radu.